بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je Sahih Muslim, 19. poglavlje o lijanu, to jeste o proklinjanju. Pa mogli su odmah to u prevodu značenja staviti, znači poglavlje ili knjiga o proklinjanju supružnika. Pa onda i objašnjavaju ovdje da riječ lijan je izvedena iz glagola laine, što znači proklinjati. To je takva vrsta razvoda braka u kojoj suprug optužuje suprugu da je počinila blud, ali zato nema dovoljno svjedoka. U tom slučaju muž će se 4 puta zakleti da govori istinu, a 5. put će prizvati Allahovo prokletstvo ako laže, to jeste na sebe. Također će se žena zakleti 4 puta da muž ne govori istinu i prizvati Allahovo prokletstvo ukoliko laže, to jeste ona. Nakon toga oni će se razvesti bez prava ponovnog sklapanja braka, znači taj se brak razvrgne i nikad se više zajedno ne mogu spojiti. Dokazalo se, ne dokazalo, ili izašli kasnije neki dokazi, i isto tako ona zadržava to što je dobila od mehra i tako dalje. Normalno ovo je detaljno objašnjeno i kod imama Buharije i imama Muslima, sad će biti za to objašnjenje, alhamdulillah. Inače, to je glavno, znači, poslije Kur'ana, a ne ono poslije, da se ostavi, nego kad završimo Kur'an, onda ne, nego u isto vrijeme, znači. Drugo je sad ovaj, znači, stepeni, nego u isto vrijeme, znači, čita se Kur'an i Buhari i Muslim. To su ti glavne zbirke, glavne knjige. Glavne knjige objave, pošto je hadis isto objava, to se uporedo čita, znači. To je glavno. E sad, ko može? Još i ostale knjige i tako dalje, ali to je glavno. I sve ostale knjige, uopšte što su napisali imami Buharija i Muslim, pošto su to vrhunski učenjaci, to su imami, znači u tevhidu i u fikhu i u arapskom jeziku i svim granama, znači hadijski nauka, imami u historiji i tako dalje. Šta se god, znači, čega se god oni dofatili, prihvatili, znači eksperti su toga bili. Ne trebaš poslije pitati. Samo možeš pitati poslije ljude ono što ima ekstra na to, jel? Imaju dodaci na to. Imaju i drugi vjerodostojni lanci prenosilaca što oni nisu stigli ili nisu do njih došli i tako dalje. Znači od njih se uzima kao i od vrhunske uleme, znači. Ne možeš 100% nikoga od nikoga uzeti osim od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. A od ovih svi ljudi, znači, oni su taki, znači. Ono koliko je vjerodostojnost da se prenosi od Omera, od Ebu Bekra, od ovih, tako ti je kod Buhari i kod Muslima. Jer on isti taj menheđ slijede, isti taj put, ono, pridržavanje maksimalno za Kur'an i Sunnet. To su pobožnjaci bili, to su, znači, žestoki učenjaci bili, tako dalje, prema tome je to. Oni su, znači, potpuno vjerodostojni, znači. 19. znači ovdje poglavlje, prvi rivajt toga. Druga tematika, kako ovi broje, ali to se malta ne može zaremariti, pogrešno broje, pogrešno stavljaju brojeve, ali evo, od početka 2969. rivajet, kako i broje, gdje i oni broje inače lanaca prenosilaca sa istim tekstom, a drugčiji lanci prenosilaca ima ih i više. Jel? Ovdje znači da je Uajmir došao Asimu i upitao ga: Asime, šta misliš kada bi neko našao sa svojom ženom drugoga muškarca, da li će ga ubiti pa da i vi njega ubijete ili će drugačije postupiti? Asime, upitaj mi o tome Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Asim radijallahu anhu je o tome upitao Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, međutim Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem prezirao je takva pitanja i osuđivao ih. Znači ovo je tačno. Ovako što se spominje ovdje da je tako radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, opet neće biti da je nešto utajio, jer je to nemoguće da se desi Allahovim poslanicima i vjerovjesnicima. Nemoguće da utaji ili uzme nešto za sebe da zadrži ili od znanja ili od ratnog prijena, od bilo čega, znači. Kad se ne može meni desiti, meni se ne može desiti to. Ne može se desiti ovima što su bolji od mene, kao što je bio imam Buharija, imam Muslim. Gdje će se desiti to poslaniku sa ostalim koji je bolji od ostalih poslanika i bolji od Buharija i od Muslima? Pa mi imamo ispravne vjerske temelje, znači. Nismo mi ni Rafidije, niti Havarđer da sumnjaju u iman i poslanika. Jedni drugi to rade i u iman ashaba, onima kojim obećan džaret i tako dalje, pa to nema kod nas, znači. Mi njihove vamo tekfirimo. Naša ulema znači tekfiri one koji ne tekfire Rafidije i tako dalje. To je prava vjera. Dalje,
što se spominje ovdje, preziranje zato što su ljudi postavljali neka neugodna pitanja i koja su bila bespotrebna, tada još uvijek, u nekim situacijama. A i znamo da ima zabranu da se neka pitanja pitaju, nema veze s vjerom. Beduin izgubi devu i onda dolazi u mesdžid i traži Muhameda sa osvrdom da mu kaže gdje je moja deva. Znači nije došlo da pita nešto o vjeri, nije nešto što je bitno, što je važno. Idi zaveži svoju devu ili traži je sam tamo. Uzmi svoje pašče, idi s čukom tamo, traži svoju devu, a ne uznemirava vamo muslimane itd. Inače, Muhammed sa sebi zabranjivo je da neko traži svoju izgubljenu stvar u mesdžidu, čak da mu se kaže da Bog da je ne našao. Ljudi tu uklanjaju, uče Kur'an, došli da se Allaha boje, da Allaha obožavaju u mesdžid, dođe neki i kaže, jeste vidli moj novčanik ovono? Pa nismo mi bola lopovi, da ga gledamo, da ga ukrademo, da ga strpamo u džep. Dolaziš u mesdžid i optužuješ ljude, jeste vidli moj novčanik, da nisam cikere tu ostavio. Uđi sam i traži, potraži svoje stvari, jel? Niste drugi ljudi sluge, ni tvoje, ni tvoga baba. Pa, postavljaju ljudi neprijatna pitanja, postavljaju neka pitanja koja se ne mogu desiti, tako dalje, i zbog toga ima i prezirka sa strane Muhameda s.a.v. Ali normalno, kad dođe objava, kad treba nešto reći, ko što će biti ovdje, normalno. Ajeti objavljeni, spominju se u suri En-Nur i hadisi, znači da u detalj objašnjavaju ovaj slučaj. Kaže Asimu je teško palo ono što je čuo od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To jeste, kaže, što se tiče komentara, kaže da li će ga ubiti, to jeste ako vidi čovjeka, nekog sa svojom ženom, znači žena mu krši brak s takvim čovjekom, kaže pa da i vi njega ubijete. To jeste, znači, izvršenjem odmazde, to jeste glava za glavu. Pošto si ubio čovjeka, sad će ti biti ubijen. Pa, što se tiče ovoga da je Muhammed s.a.v. prezirao i osuđivao takva pitanja, kaže ovdje u komentaru da je poslanik s.a.v. mrzio pitanja u kojima ima vid otežavanja umetu, a šarijat nije došao sa njihovom zabranom niti obaveznošću, jer bi onda te stvari o kojima pitaju mogle biti zabranjene ili naređene, kao što je bio slučaj s Izraeličanima koji su otežavali sebi pa im je Allah otežao. Znači, ono, utajili bi od mane i od prepelica, jeli, pa onda Allah dao da se hrana kvari. Oni su sebe toga, jel? Oni i oni koji će raditi prevare i podvale takve po pitanju hrane i pića, sad se to kvariti, znači mogu je gospodar da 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 se hrana uopšte ne pokvari, jel? I tako dalje. Pa je ovo Asimu teško palo što je čuo od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada se Asim vratio svojoj kući, došao mu je ovaj čovjek Uajmir i upitao Asime šta je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. Asim odgovorio, nisi me nagovorio na dobro. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije bio zadovoljan pitanjem koje sam mu postavio. Uajmir je rekao, tako mi Allaha, neće se okanti dok ga upitam o tome. Znači ovaj mora da sazna, ne može se okanti nikako, zato što ima taj problem. Otišao je, kaže Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem koji je bio sa ljudima, upitao je Allahov poslanice šta misliš ako neko sa svojom ženom nađe drugoga muškarca, hoće li ga ubiti pa da vi njega ubijete ili će drugačije postupiti. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, o tebi i tvojoj supruzi objavljeno, idi dovedi je. Znači sad je došla objava, odmah ne odlaže se, dovedi, dođite, gotovo, sad će biti presuda i suđenje. Znam isto tako iz Islama da ako je čovjek učinjena neka nepravda, on ne mora to da donosi, znači, pred kadiju u islamsku šerijatsku, znači šerijatsku po islamskom zakonu. Mi ne govorimo šerijatski zakon. To džahli tako govore o nama. Šerija jeste zakon. Pa ako hoćemo da kažemo naš islamski, onda kažemo islamski šerijat. Jer svaki nevjernik ima svoj šerijat. Jel? Oni imaju to riječ za zakon. I svi su zakoni, kao što znamo, vjerski. Jel? Pa oni hoće samo da prisile nas da mi njihov vjerski zakon slijedimo. To su vjerski zakon jer su to po njihovim ubjeđenjima i nahođenjima i po onome što oni vjeruju. Nije bitno što se to ne nalazi u knjizi i što oni ne govore Bog je objavio ili Bog nam je rekao. Izmislili su zakone, to su njihovi zakoni, u to vjeruju. Ja u to ne vjerujem. Što bi oni mene obavezali s tim? Ja ne nagodnim njih u moju vjeru, što oni hoće da nagone mene u njihovu? Zato što moraju, što su pokvarnjaci, što su pogani, što su nesigurni. Ne smiju da diskutuju, ne smiju da debatuju, ne smiju da izlaže dokaze, da pokažu kako im je vjera bolja, nego te samo prisile, u logor te pošalju, jel? Genocid na tobom i na tvojom porodicom izvrše. I kulturološki, i fizički, i psihički, i medijski, i tako dalje. I, znači, ako, kao što smo vidjeli, čovjek jedan je legao da spava u mesdžidu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, došao neki drugi i počeo da ga krade, da ga pljačka tu. I ovaj ga je ščepo uhvatio ga i doveo do poslanika sa selem i kaže tako i tako. I kad se to ispostavilo, vidi se, znači, na dijelu taj krade, ovaj ga doveo, znači, njegove stvari, kod njega nema šta. Kaže Muhammed sa selem se vodi da mu se ruka otkine. Ovaj se pokaja što ga je optužio, što je digao parnicu i kaže
Nisam to želio. Mislio da će biti to ukoreno na neki drugi način. Pa kad nisam to želio, evo mu kaže to što je ti uzeti. Evo mu sad nek nosi ogrtač i sve to. Eto, dosta mu je to kao ukora što je uhvaćen u laži, što će ga ljudi prezirati, što je lopov i tako dalje. Muhammed Sallallahu kaže da ne može tako, da ga je mogao prije pustiti. Znači nije morao dići parnicu, mogao mu je halalt kad neko uhvati nekog lopova i tako dalje. Ali kaže, kad se digne znači parnica i kad bude presuđeno, onda se ne smije zaustaviti, mora se kazna sprovesti. I onda je tome ruka otkinuta, znači tako mora da bude. Ovo se tiče ovako nekih personalnih, ličnih problema između ljudi. A što se tiče da neko ono sije nered, fesar po zemlji, znači onda napada drumski razbojnici i tako dalje, onda ne može pojedinac samo to, čitava ga država ganja. Vojska, islamska, policija, svi se dižu, znači diže se parnica protiv takih, znači nema tu odustajanja nikako. To nije privatna stvar. Tiče se znači svi muslimana. Dalje Sehl radi Allahanu je rekao, međusobno su se zaklinjali i proklinjali, a ja sam bio među ljudima kod Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, to jeste ova žena i ovaj čovjek. Po propisima iz sure En-Nur. Kada su završili, Vojmir je rekao, slagao sam na nju Allaho poslaniče ako bi je zadržao. Pa ju je pustio sa tri razvoda prije nego što mu je to Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio. I to će biti potvrđeno objavom isto. Ibn Šihab je rekao, ovo je bio sunet koji se primjenjivao nad supružnicima koji se međusobno optuže za blud. Znači mora da je razvede, a trudna žena ta pripisuje se dijete njoj zato što se zna sigurno da je njeno dijete danas normalno, izvršena bi bila analiza krvi, znalo bi se, jel? I ako bi bila, ako bi došlo do ovoga proklinjanja, a ne bi trebalo čak ni da dođe, ali islamski je propis, pa i badet i obred može do njega doći. Opet mora da da krv, uzora krvi se uzme i vidi se od djeteta je li njegovo ili dijete ili nije. I onda ako nije njegovo dijete, po ovim propisima proklinjanja bi bila oslobođena, makar je bila kriva, pa bi govara na sudnjem danu. A sad ovako kad se vidi analiza krvi, neće ni to. Nego ako prođe ovo kad rodi, ako se vidi da nije njeno dijete, onda dok ne odvoji dijete od dojke i dok dijete ne počne da jede drugu hranu, i onda biva ta kamenovana do smrti. Nekad samo kamenovana, a nekad i bičevana dan prije, a sutra dan kamenovana, imamo i tako. Pa ta žešća kazna dvostruka može biti, recimo, ako počini blud sa bratom od muža ili rođakom nekim ili sa komšijom i tako dalje, što je još gori zločin nego s nekim tamo strancem i tako dalje. Kaže ovdje dalje u komentaru, koliko muže i optuže supruge za nemoral, ne budu imali svjedoke, zakleće se Allahom 4 puta da govori istinu, na 5. put će prizvati na sebe Allahom prokletstvo ako lažu. To isto će učiniti supruge, nakon toga će se razvesti, nikada više neće imati mogućnost sklapanja braka. Ovo je znači ukratko opet ponovljeno ono što su rekli i na početku. Što se tiče prizivanja prokletstva, znači na sebe, jel? To je već rečeno. Sljedeći onda rivajet. Od Asima također, znači u Ojmir je došao kod njega, pa mu je kazivao prethodni hadis sličan Malikovome, dodavši u svome hadisu riječi, oni su se rastavili nakon što je određeno proklinjanje. Također dodaje, Sehl je rekao, ona je bila u drugome stanju, znači bila trudna. I njen sin je pripisan svojoj majici, to jeste njoj, normalno zato što se sigurno zna i desa što ono sigurno, a to je da mu je ona majka. Dalje, zatim je uspostavljen propis, pa on nasljeđuje i ona nasljeđuje njega u onome što je Allah propisao. Ovo je onda jasno, jel, sasvim. Danas ne bi bilo rupa u zakonu. Jel? Ono što je snimljeno kamerom, ne trebaju 4 svjedoka ljudi, niti treba 8 oči i tako dalje. Ono što je snimljeno kamerom dovoljno je kao dokaz. E sad jedino treba se vidjeti da nije manipulirana slika, da ne izmanipuliran taj snimak kamere. To se sad treba dokazati, jer nekad je treba dokazati jesu li svjedoci povjerljivi i jesu li oni nastrani i jesu li oni vidjeli stvarno to. Da nije bila velika daljina, da neko od njih možda ne treba dioptriju, jel, cikere da nosi, pa ih zaboravili, nije nosio leća, nešto slično. Pa o tome se radi. A što se tiče ovdje, znači sad treba samo da se ustvrdi, znači da nije manipulirana slika što se tiče kamere, jel. Inače, snimljeno ili ovo dokazano, sasvim se prihvata. Navodim ponovo onaj primjer što je poznat. I sunet halifa za vrijeme Osmana radijallahu anhu postavlja neke ljude tamo kao namjesnike koji nisu pošteni, nisu odreda, ne trebaju da budu na tome mjestu, ali on smatra, on misli po svom ejtihadu da trebaju. Jel? I jedan od njegovih rođaka optužen tamo za kriminal, ko pokvarenjak bio žestoki, nije se slagao normalno s tim Osman radijallahu anhu i dovede ga njemu, kaže, vidi ovaj pijan bolan.
mrta pijan ovaj, što se kaže u našem jeziku, pijano taj. E sad, nije ga niko vidio da pije. A ne su imali onaj uređaj da se mjeri alkohol. Danas isto normalno. Zustavite policija neka, ako je muslimanska, puši, ti puhneš, ima alkohola, vodete tamo i bičuju to odmah. Nema to. Još dobiješ i ekstra neku kaznu zato što si vozio auto pijan. Mogu si ubiti nekog tamo. I možda i pogaze i ubiju i ne znaju da su udarili nekoga. Prođe samo tamo, napravi neku štetu, mlatne auto i prođe i ne zna ni da je prošao možda. Prema tome, tako isto dođe ta i povrati tu. I zasmrdi, znači, vino i vidi se, zasmrdi on alkohol. Kaže Osman radijallahu anhu, ne bi mogao povratiti vino da ga nije pio. Vodite ga i bičujte ga. I to je ispravno, znači nema rupa u šarijatu. Danas isto. Puši, ako puhneš, vidi se alkohol u krvi, bivaš kažnjen. Nije bitno što te nije niko vidio. Jer uređaj, znači, ne lažu. Sad se samo treba provjeriti da nisu pogrešno kalibrirani. I tako dalje. Ali dođe druga osoba koja nije pila, puhne, ništa. Nema. Puhne drugi, nema. Puhne musliman, milicioner, nema ništa. Puhne žena od ovoga, nema ništa. Puhne taj pijano, ima. E, ne može biti sad da uređaj samo njemu laže, a svima drugima govori istinu. Te nema razuma i pameti. Te ne može biti neka tu manipulacija. Dalje, ponavljam ponovo, nema rupa u šerijatu islamskom da se neko može izvući. Izvrši se analiza krvi, snime si kamerom, puhneš i pokaže uređaj da imaš u sebi alkohola, bit ćeš kažnjen za to, jel? Sljedeći rivajt od Sehla ibn Sada, a brata Benu Saide, da je neki ensar došao kod Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: Allahov poslanice, šta misliš o čovjeku koji sa svojom suprugom pronađe nekoga čovjeka, te navodi hadis i kazivanje, dodavši međusobno su se proklali u mesdžidu, a ja sam bio svjedok. Još dodaje, on je tri puta razveo prije nego što mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio, pa se rastavio kod Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On reče: to vam je rastavljanje među svim onim koji se međusobno prokunu. Znači, to je potvrđeno da tako mora biti, jel? I ovdje, znači, prevedeno kaže: pa se rastavio kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a on reče. Sad ovdje nije jasno ko je rekao, da li je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem ili je rekao ovaj čovjek. Uglavnom, propis je obavezno ovo rastavljanje, jer ovaj svakako je imao pravo, nije ni morao čekat da dođe propis, svakako je imao pravo, znači, da razvede svoju ženu. Svakako ima pravo, bilo vezano za ovaj propis ili nevezano, ima svakako čovjek pravo. Ali onda, kako se spominje, onda ovdje u rivajetu: فقال النبي صلى الله عليه وسلم ذلكم, znači to vam je, ذلكم تفريق بين كل, i to vam je, znači, to razilaženje, rastavljanje između svakoga, jeli, mutela i nein, mutela i nein, znači ono dvoje koji se proklinju, znači proklinjanje ovo lijan, ova posljedna vrsta proklinjanja. Jeli, kad čovjek optuži ženu za nešto, jer je to izuzetak gdje čovjek ne mora da dovodi svjedoke. Što tiče, kad optužuje svoju ženu, onda ne mora da dovodi svjedoke, nego ima proklinjanje. Ali ako bi optužio neku drugu ženu, onda mora da dovede svjedoke za to. Jel? Četiri svjedoka onda moraju da budu, ili da bude ono snimljeno, jel, kamerom ili nešto slično. Jel? Sigurnosni uređaj tamo, ili kamera, ili nešto slično. Jel? Onda, isto ko se utvrđuju svjedoci, tako isto treba da snimak bude dobar i da se vidi ko je i da ne bude, znači, izmanipulisan i tako dalje. Isto ko se gledaju svjedoci da nisu lažljivi, da nisu manipulatori ili manipulatorice i tako dalje. I onda opet ovo kad se spominje, onda se vidi direktno iz hadisa da je u stvari Muhammed sallallahu alejhi ve sellem taj koji je ovo rekao. Znači da je objavom potvrdio ne samo da ovaj što imao pravo da razvede pa razveo, nego da se svaki put mora onda razvesti. Jer onda iz teksta se vidi da je to rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Da je to, znači, rastavljanje između dvoje koje se prokunu, znači to obavezno. Jer? Dalje onda je sljedeći rivajt od Sejde Bođubera, da je rekao: upitan sam za vrijeme Mus'above vladavine o supružnicima koji se optužuju za blud, da li ih treba vjenčati. Znači, ovo je bio poznati učenjak, poznati
Tabin, njega je onaj satanista šeitan kafir Hadžadž ubio. Što se tiče Musabove vladavine, odnosi se na brata Abdullah ibn Zubeira, znači sina Zubeira, ovo kad su oni zavladali, pa su izgubili vlast. Uspio pobijeti, znači, Hadžadž. Pa to je, znači, tada bilo. Kaže, odgovorio sam, ne znam šta da kažem. Onda sam, kaže, otišao do kuće Ibn Omera u Meki, rekao sam njegovom slugi, zatraži za mene dozvolu za ulazak. Reče, spava i on čuo moj glas. Upitao je sin Džubeirov, je li to znači Ibn Džubeir? Rekao sam da, rekao je uđi, tako mi je Allah u ovo vrijeme dovela te je samo neka potreba. Znači, Abdullah ibn Omer razumio i cijenio, znači, iz ovoga čovjek. Čim čuje li on, odmah kaže, puštaj ga. Kaže, ušao sam, ležao je na pod sjedlici, a pod glavom imao jastuk natrpan palminim vlaknima. Upitao sam da li treba razvjenčati supružnike koji se međusobno optužuju za blud. Znači, ovo su vrhunski učenjaci, vrhunski pobožnjaci, poznati muđahid, šehid, znači, Sejid ibn Džubeir radijallahu anhu, tako da to su oni koji izlaze protiv ovih vladara. I to ti je dokaz, ovi najbolji ljudi sa dokazima iz Kur'ana i Suneta, kako se smije izaći protiv taguta vladara i može, i to je halal, to treba se raditi. A smije i protiv kriminalca vladara, protiv nepravednog vladara se smije izlaziti i borba oružana napravi. To je izmišljena laž tamo, navodno da je Ehli Sunnet složan. To su bolje izmišljeni tamo rivajti, dodaci kod imama muslima, izmišljotina to ako te udara, ako ti uzme i metak. A šta ako ti bije materi, ako ti uzme dijete, uzme ti ženu? Šta što onda? To su izmišljene, znači, priče, to je poznato kao dodaci, nisu ni dijelo, nisu ni hadisi, jel? Ova tagutska ulema, pa ja sam o tome navodio brojne hadise, objasnio propise raznih vrsta tagutskih učenjaka i daija i tako dalje. Do detalja, što se mene tiče, ta su predavanja više i završena. Ali usput kad dođu ovako hadise, neću preskočiti to ponovo da ponovim, jel? Bar donekle. Jel? Inače, te detalje sam već spominjao u posebnim ciklusima predavanja. Pa, znači, vidimo kako i pobožan i učen čovjek u ovo vrijeme nije mogao da zna. Tabinima je mnogo bilo teže doći do znanja i ashabima nego nama. Mora pitati nekog drugog čovjeka, mora ići do Muhameda sa osele, mora putovati tako i tako, dok je nama danas mnogo lakše. Pošto su svi hadisi zapisani. Osim što ima hafiza hadisa, kao što ima i hafiza Kur'ana, opet imamo i zapisane, znači, Kur'ane po mushafima na razne načine, razne, znači, rivajte i kirajte i tako dalje. E tako isto imamo i hadis, imamo ljude koji znaju to na pamet, a imamo isto i hadiske zbirke. Znači, tako da mi ne moramo ni tražiti učenjaka i nekoga hafiza ajeta ili hadisa da nam kaže kako i šta. Možeš samo do kompjutera i nađeš tamo neko i uči Kur'an i ima i zapisano kako, imaju knjige o tome, jel? I neko drži drsove istoga isto. A onda hadiske zbirke su dostupne, evo, na internetu besplatno, u originalu, na arapskom jeziku, dosta od toga ima prevedeno i tako dalje. Imaju komentari učenjaka šta je tu vjerodostojno, šta nije i tako dalje. Prema tome, mi kad trebamo neko znanje, mi, znači, odemo i koristimo, znači, ova sredstva moderna, jeli, za komunikaciju, a ashabi i tabinima je bilo teže, znači, morali su tražiti čovjeka koji zna taj propis, koji je čuo to, koji je svjedočio taj događaj i tako dalje. Pa nije čudno što ovo Ibn Džubeir nije znao, radijallahu anhu, jer nije rođen bio tada, a nije bilo. Nije on imao taj luksuz ko što imamo mi, da imamo kod sebe sahih muslima u zbirku, recimo ovako vidimo. Rekao je, kaže, subhanallah, treba, znači odgovori na to Abdullah ibn Omer. Prvi koji je, kaže, o tome pitao je taj i taj, upitao je Allaho poslaniče šta misliš ako bi neko od nas zatekao svoju ženu u bludu, kako bi postupio? Ako bi govorio o tome, govorio bi o nečemu strašnom, a ako bi to prešutio bi tako nešto. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je šutio i nije mu ništa odgovorio. Znači, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem čeka dok dođe objava. Jer ovo su vrlo teške stvari, ovo čak se ne može reći nešto ni džihadom. Zato Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije ništa rekao. U nekim situacijama tražio je savjet, pa će uraditi tako i tako. Pa ili dođe objava da potvrdi taj džihad, pa ima, znači, dvostruka nagrada, ili promašili su, pa onda Allah kaže šta da urade, a dobiju jednu nagradu. U ovakvim situacijama ovo su jako teški propisi. Teško je ovo znati, znači onda Muhammed sa sebi normalno ništa nije rekao, čekao je dok dođe objava. Pogotovo ovako nekim teškim fikskim propisima ili nešto što je, znači, od gajba. Normalno ne može da govori, nema ijtihada po pitanju gajba. Ijtihad može biti samo što se tiče rješenja nekoga ili aktualnoga i tako dalje. Gdje, recimo, da dočekaju neprijatelja pred bitku na Uhudu, na primjer? Hoće li ih čekati u Medini ili će izaći tamo na Uhud i tako dalje?
tu ima ijtihad, jel? Gdje dođe objava, onda ne pita Muhammed sa se normalno nikoga, nego tako je rekao Allah i odmah se tako radi, tu nema ijtihada. Pa je ovo, znači, teška stvar, pa on je rekao, ako bi, kaže, o tome govorio, bilo bi o nečemu strašnom. Znači, šta da čovjek radi? Ako bi govorio, sumnjam, dođe mu mater, babo, sestra, prijatelj, ovo ono, šta je, kako je, kod tebe stanje, kaže, sumnjam da me žena vara. Eno je trudna, kaže, sumnjam da nije moje dijete. I onda je to teško, o tome priča, šta će sad? A ovo drugo, kaže, ako bi prešutio, prešutio bi tako nešto veliko. Sumnjam, trudna, velika to stvar. Hoće li pričati, smije me pričati, šta ću govoriti, normalno. Allah subhanahu wa ta'ala nije ostavio to, znači, nedorečeno, nego je objavljeno. I onda nastavlja dalje Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma i objašnjava i kaže Sejid ibn Džubeiru radijallahu anhu, taj čovjek je ponovo došao i rekao ono o čemu sam te pitao, iskušan sam tim. Znači, rekao Muhammedu sa sam tako, pa je Allah objavio ove ajete iz sure Nur, a oni koji okrive svoje žene. Jer u početku je bilo, nemaš dokaze, bit ćeš bičovan. Jer je nije ništa bilo rečeno ako čovjek optuži posebno svoju ženu, pa za ovo ima znači ovaj propis. A za one druge, ako nemaju svjedoci ili ako ne može ovaj da dokaže, onda biva bičevan 80 udaraca. Proučio mu je te ajete, posavjetovao ga, opomenuo i obavijestio da je dunjalučka kazna blaža od ono svjetske. Čovjek je rekao, ne tako mi onoga koji te poslao sa istinom, nisam slagao na nju. Ovaj je bio ubjeđen da istinu govori. Isto tako, jedan konvertit mi priča, on je stari čovjek, doveo neku ženiju, neku mlađu tamo Afrikanku, jel, 20-30 godina od sebe. I hajde u početku namiruje sve jedno, drugo dijete, ono onda počne da mu pravi probleme. On dođe kući, ona dovela nekog mladića kod sebe. Kaže ovaj, kako, kaže, ovo je moja kuća sad, kaže, ovo je moja djeca, ovo je moja žena. Pred očima mu krade ženu, šta će ovaj, ne može ništa. I na zapadu, isto tako, svejedno je što su ovi muslimani, se pretvaraju da su muslimani, svejedno ti je tako. Jel, šta će, ne smije čovjek ništa. A ovaj i ne smije svakako da uradi. Stariji čovjek, ba. Još će ga ovaj namlatiti. Silovat će ga možda pred ženom svojom. To su bolan divljaci, satanisti. Znaš kakve tu pogan ima, jel? Od ljudi. Tako mi čovjek govori, kaže. Šta će sad, ono? Vidim ja, on je odrastao, ono, na zapadu. Njima je, ono, lakše je njima to podnijeti, jel? Oni su, ono, navikli donekle na to. U džahilijetu im živio dosta godina, pa. Šta ćeš, to se nekako očekuje. Dovede žena frajera kući i ovaj ti prije da će ubiti tu još pred tvojom djecom i ženom. I samo ima vješca, kaže, ovo je tvoj novi tata. Šta će ovaj čovjek? Ne smije nukući svoj više. Pa dok se to izganja po sudovima, pa ne možeš islamski naći, pa imaš svoje pravo, pa dođe nešto na tagutski sud, ti nisi kriv. Pošto sam već govorio o tim presudama i nesuđenju po Allahovom zakonu, idem dalje da završim ovaj slučaj. Kaže, zatim je pozvao ženu, posavjetovao je, opomenuo i rekao joj da je ovo svjetska kazna blaža od ono svjetske. Znači, ako si počinio grijeh, bolje da budeš kažen na dunjalku nego na ahiretu. Znači, kazna kamenovanjem na dunjalku je blaža nego što će biti čovjek ili žena kažnjeni na ahiretu radi ovoga zločina. Jer tako je rečeno, znači, ova svjetska kazna blaža od one svjetske. Rekla je, ne tako mi onoga koji te poslao sa istinom, on je lažac. Sad ova žena kaže da zaklinje se Allahom da ovaj čovjek, njen muž, laže, da ne laže ona. Nakon toga Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem počeo je sa čovjekom i naredio mu da se zakune 4 puta Allahom, da govori istinu na 5. put, da donese na sebe Allahov prokletstvo ako ne govori istinu, to jest ako laže. Zatim je rekao ženi da se 4 puta zakune Allahom, da on laže i da 5. put pozove na sebe Allahovu srdžbu ako istinu govori. Nakon toga ih je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rastavio, znači ovo isto dokaz da je rastava obavezna, znači da je to od suneta, iako je ovaj čovjek bio pustio nju prije, jer ima pravo svakako nevezano za ovo da je razvede kad hoće. Osim kad je ono novotarski razved, jeli, da razvede ženu dok ima menstruaciju. Ova nije imala to, tako da ovaj nije bio u tome rizikuje. A i da je pustio pod menstruacijom, opet bi se to moralo računati kao puštanje ili razved. Onda, ajeti koje ome govore iz sure Nur, one koji okrive poštene žene, ne dokažu to sa 4 svjedoka, sa 80 udaraca, bića izbičujte i nikada više svjedočenje njihovo ne primajte. To su nečasni ljudi, osim oni koji se poslije toga pokaju i poprave, jer i Allah prašta i milostiv je. A oni koji okrive svoje žene, a ne budu imali drugih svjedoka, nego su samo oni svjedoci, potvrdit će svoje svjedočenje zakletvom,
Allahom i to 4 puta da zaista govori istinu, a 5. put da ga pogodi Allahov prokletstvo ako laže, a ona će kazne biti pošteđena ako se 4 puta Allahom zakonuje da on doista laže, a 5. put da je stigne Allahova srdžba. Inače, ovako je prilikom suđenja islamskog, da onaj koji optužuje, diže parnicu, mora da donese dokaze. A ovi drugi, ako ovaj nije uspio to da uradi, samo se znači zakonu da su u pravu, da nije istina što ovi kažu i onda su slobodni, jel? Ali obračun će biti na sudnji dan, tada će se uspostaviti znači potpuni svjedoci i tako dalje. Znači, svjedoči će i tijela ljudi, kao što znamo njihovi organi, svjedoči će i zemlja, svjedoči će znači i meleki koji su svakako to zapisali, a kao što znamo iz Kur'ana, Allah je dovoljan kao svjedok. I to je jedno od Allahovih i imena i dijela, znači Eš-Šehid i ime, a i dijelo svjedočenje. Jer je Allah dovoljan kao svjedok, kako se spominje u Kur'anu, suri En-Nisa, i Allah je znači taj koji svjedoči. To mu je znači i jedno od lijepih imena i osobina i svojstava, a i dijela. A tu uopšte znamo da je Allah svjedok svemu, uopšte na brojnim mjestima u Kur'anu i to se spominje. Svjedok svakoj stvari. A i kako ne bi bio kad je odredio to i kad zato zna, znači i sa svojim znanjem potpunim i sa kaderom i sa odredbom i sa naredbom, jel, i tako dalje. Dalje nastavlja ajet u prevodu značenja. A ona će kazne biti posteđena ako se 4 puta Allahom zakone da on doista laže, a 5. put da je stigne Allahova srdžba. Ako on govori istinu, a da nije Allahove dobrote prema vama i milosti njegove i da Allah ne prima pokajanje i da mu udar nije i 3 tačke i tako dalje. Ovo je poznato ovako i u Kur'anu da pošto je Allah znači taj koji je dobar i koji je milostiv i koji prima pokajanje, koji je mudar, pa onda je ovo i rečeno kao i u formi pitanja retoričkog, a znamo da je to poznato iz gramatike i kod nas i u arapskom, da je u stvari u samom pitanju odgovor. Imamo dosta takih primjera i u hadisima, ali nije ovo jedino što se spominje i u ajtu. Onda ima još jedan pomoćni rivajt, da se ovo desilo kako se prenosi od Sejda radi Allahanu u vrijeme Musaba ibn Ezubeira. Bio sam, kaže, upitan o supružnicama koji proklinju jedno drugo, a nisam znao šta kazati. Otišao sam, kaže, kod Abdullah ibn Omer, rekao mu šta misliš o supružnicima koji jedno drugo prokunu, hoće li biti rastavljeni, i onda je spomenuo ibn Numerov hadis, pošto nije čovjek normalno znao, pa nije bio od mezhebaša i ovih novotarskih sektaša, Sejd radi Allahanu, nije bio da onda kaže nešto, ko što puna literatura ovih novotara, ovih mezhebaša, ovih sektaša. Ako oni ne znaju ili znaju samo jedan dio informacija, oni odmah kažu, tako je, spominje se u Kur'an ili ne spominje se, pa kaže, može. Normalno da ovaj čovjek ima ispravne temelje vjere i da zna, ako nije nešto spomenuto u Kur'anu, možda je spomenuto u hadisu i vidimo da jeste. Normalno da je spomenuto. A ono što neki govore, navodno da ima hadis, da Muhammed s.a.v. pita sahaba kako ćeš im presuditi, kaže po Kur'anu. A ako ne nađeš, kaže u Kur'anu, onda po tvom sunetu. A kako onda je, onda ću, kaže, koristi svoj džtihad, jel? To je izmišljen događaj, to je izmišljen rivajet, nema tako, bol. To se suprotstavlja temeljnim načelima vjere, bol. Kako ispravno? I po Kur'anu i po sunetu, uzet ću u obzir sve ajete i sve hadise po tom pitanju. Pa će im onda dati. Znači, ukratko, odgovor, tako i tako je. Pošto zna na pamet te ajete i zna na pamet te hadise i zna derogiran derogirajuće i posebnosti Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, da nije samo neko njegovo pravo ili obaveza, i onda razumio vjeru i zna arapski jezik i sve to, i onda će im reći tako vam je. A ne, vidit ću ako ima u Kur'anu. Jeste u Kur'anu, se spominje, treba dati zekat. I onda ćeš ostaviti, jel? Nećeš, zanemarit ćeš hadise, koliko? Koliko procenata i tako dalje. Jeste, spominje se u Kur'anu da trebaš klanjati. Ti ćeš reći, jeste, jeste, idem ja da klanjam. Nećeš pitat koliko rekata, jel? Normalno da moraš. Normalno da moraš sve ajte i sve hadise uzeti u obzir. Da bi dao fetvu ili mišljenje i tako dalje. Ili bar one relevantne. Jer ne mora, neka znači, ne mora čak nijedan ajt da se navede. Dovolj jedan dio ajta. Ako neko pita o kamati. Znači imamo jako mnogo i ajta i hadisa o kamati. Pa ne mora čovjek da sve navede ako ga neko pita ili kamata zabranjena.
Kaže, jeste. Koji je dokaz? Samo ono kaže, ve harreme riba. I zabranio je kamatu. Iz konteksta se vidi da je Allah subhanahu wa ta'ala taj koji uradio. I gotovo. Ne mora čak u nekim situacijama ni jedan čitav ajet. Može se iz konteksta uzeti. Jer u ovakvoj situaciji kontekst ne igra nikakvu ulogu. Ne mijenja znači tekst. I ti nekoliko riječi sam. Dvije, tri riječi znači. Zabranio kamatu. Kamata znači haram. A što se tiče ovako detaljnih propisa, normalno, Sejd ibn Džubej zna da možda ima neki hadis, ima nešto događa, onda pita neki od ashaba. Pa imao i tu čast, živio u tome vremenu kad je mogao pitati nekoga od ashaba, a bio jedan od najboljih učenika Abdullaha ibn Abasa. I tako dalje. Onda još jedan rivajt, isto od Sejda, a on od Ibn Omera koji kazuje da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao supružnicima koji se međusobno optužuju za blud: Allah će vam presuditi, neko od vas je lažac, ti sa njom nemaš ništa više. Upitao Allahov poslanika: šta je sa mojim imetkom, to jeste to što je potrošio na nju i što je ona dobila kao mehar i tako dalje. Rekao je: ti nemaš imetka, to jeste toga imetka nemaš, ti ne pripada tebi. Ako si joj dao mehar, to je zbog toga što ti je postala dozvoljeno, znači da bi je mogao ženiti, dao si joj mehar. A ako si slagao na nju, onda te to još više udaljava od nje, znači onda nemaš pogotovo pravo na imetak, ako si slagao na nju. A ako si istinu rekao, pa dao si mehar za to što je bilo života i hajra prije nego što te prevarila. Ima komentar, kaže, ukoliko dođe do razvoda braka, muž neće tražiti nazad vjenčani dar mehar koji je dao ženi prilikom sklapanja braka, vidimo da nema pravo, onda ne smiješ tražiti ono što je zabranjeno. Također, on od nje neće tražiti ništa što je uložio u njeno izdržavanje u toku braka. Nema pravo ni na to. Allah uzvišeni kaže, vama nije dopušteno da uzimate bilo šta od onoga što ste im darovali. Znači, ovo uopšte za sve žene koje su bile. Tako da zna čovjek i žena to. Da zna i njegova porodica. Znači, ona traži mehr, onda bude slavlja, veselje, on plaća sve. Jel? I onda njegova mama, glupača, njegova mater, počne da je onaj... Daruje, da joj narukvicu što je ona dobila od svoje matere, da što je dobila od svoje ili svekrve menđuše, da od sestre svoje, da tovare joj zlata, nakita, sve. I ova bude neka rospija, neka razvratnica tamo. I mu se razvodi, njen od nje, to jeste od te žene sin, na primjer, normalno ova kurava odnese sve. Kako ćemo, šta ćemo sad? Pa šta si glupača bila, ba? Ovi ljudi trebaju reći svoje materi. Ne ulaži bolan u moju ženu dok ne znam nija ko je. Nija ne znam ko je. I šta je, na čemu je. Svaka može nositi nikab. 5 minuta, jel? Svaka može govoriti da slijedi Kur'an i Sunnet. Nauče bolan oni šeme i šablone, jel? Svaka kaže, ja hoću da slijedim Kur'an i Sunnet. Ajti hadis. I to, a tamo nikakva žena. Tamo pacorka neka, štakorka neka. Tako se ponaša kod ta vrsta životinje i stoke. Jer pošto znamo da gospodar poredi ljude sa životinjama, imaju oni tagutski učenjaci ko magarci i ima ona pogana ulema ko paščad, isto se spominje u Koranu, onda neki pokvarnjaci pretvoreni znači u majmune i svinje, a onda znamo iz hadisa neki pretvoreni u pacove, u miševe, znači u štakore. Pa takvog su znači ponašanje i ovi ovdje. A onda imamo ljude koji se ono ponašaju, koji su zalutali isto oko stok. I to se isto spominje u Kur'anu. Tako da ne bi slučajno ko prigovorio, misleći da će mene kritikovati, a ono odbaci vajeti hadis. Nemoj biti džahil kafir. Nemoj biti džahiluša kafiruša. Džaba, jel? Nego prihvat istinu kad ti dođe i od mene i od bilo kog drugoga. Dalje. Nastavlja ovaj događaj, kaže Zuhair u svojoj verziji. Kaže, kazivao nam je Sufjan od Amra da je čuo od Sejda. Da kaže, čuo sam od Ibn Omera, da kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, znači ovo što je spomenuto malo prije, znači ima više rivajeta. Dalje. Sljedeći hadis od Ibn Omera da je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rastavio je dva potomka Benul Ađlana i rekao: Allah zna da jedno od vas laže, pa hoće li se neko od vas pokajati? Znači, hoće li on odustati, ovaj čovjek, od optužbe ili hoće li žena ova priznat da je tako?
prije i samoga proklinjanja. Kažu, pitao sam Ibn Omera o lijanu, to jest o proklinjanju, pa je spomenuo od Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem hadis, navodeći hadis sličnog značenja. Znači ovdje sad recimo neko je bahnuo i ja čitam ovo i oni kažu lijan i ja još dodam da je to proklinjanje i neko samo posluša ovo i kaže o proklinjanju se priča ovako, onako. Ne, ovo nije bilo, znači koja vrsta proklinjanja. Ovo je baš ono lijan kad čovjek se proklinje sa svojom ženom gdje je osumnjičio ili optužuje za nemoral, za pronevjeru braka i tako dalje. Nije ovo bilo koja vrsta proklinjanja. Vidimo da je ova vrsta ovdje proklinjanja obavezna. Kad dođe, znači, do suđenja islamskog, onda je ova vrsta proklinjanja obavezna. Obavezna. Ima u nekim rivajetima da vjernik ne proklinje, znači ne proklinje previše vjernik. A ono gdje je obavezna, tu mora da proklinje. Pa ne proklinje vjernik previše i ne proklinje onoga koga ne smije proklinjati. Ili ne proklinje za neku malu stvar. O tome se radi. A ne da ne smije muslima nikako da proklinje. Evo vidimo, imaju situacije gdje je obavezna neka vrsta proklinjanja. Obavezna. Dalje. Tako neki varaju, jel? Spomenu taj jedan hadis, jedan dio toga i sad misle ljudi nema ništa. Navodno sad je ovo derogirano, jel? Sad navodno Ilijan derogiran zato što je to musliman navodno, znači, ne proklinje. To je samo jedan dio hadisa. Jedan dio hadisa u jednoj posebnoj situaciji, jel? I spomenuo sam, jel, to. Naveo sam dokaz za to. Dalje, još jedan rivajt isto od Sejda, da je rekao Mus'ab nije razveo dva supružnika koji su se međusobno prokleli. Sejd kaže da je to spomenuo Abdullah ibn Omeru, pa je rekao Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, razveo je dva supružnika Benu Lađlana. Znači, ovaj nije znao Mus'ab da je to tako, jel? I onda, pošto su oni krenuli u borbu, jel, protiv ove kraljevine Benu Umeje, jeli, pošto su krenuli u borbu protiv vladara koji su tada bili, jeli, iz Benu Umeja i vojskovođa im je glavni bio, znači Hadžadž, pa oni imali su tako neke pozicije, imali su neke funkcije. To su dobri bili muslimani, neki su ashabi, oni bili kao djeca rođeni za vrijeme još i Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, neki su bili i tabini, pa dolazili su tako, znači kad su krenuli u borbu, kad su došli na vlast, na poziciju, normalno da neko mora da sudi ljudima. Pa koliko su imali znanja, govorili su, vidimo da nisu bili, znači, dorasli dotle, da znaju neke detalje. Jel? Ali opet, ko je ikad bendao i pita učenjake? Jel? Onaj ko pobjedi postavlja svoje ljude na funkcije. I to je tako u vas da bilo. Postavlja prvo sve i svoje porodice, pa onda iz ovih najbližih saveznika postavlja. I onda oni postavljaju i svoje porodice i to tako ide. Tako su Arapi živjeli i dan danas tako je. Dan danas tako ima, kod njih se gleda, znači. Vidimo kad se kaže Ben Lađlana. Znači, iz istoga plemena su bili ovaj čovjek i ova žena. A rodbina su bili, jel? Tako kod njih išlo. Tako oni se paze, čuvaju se, jel? Između sebe. Oni vole jedni druge. Zato nije njima problem da se rodica udaje za rođaka i rođak ženi i rodicu. Oni se vole, bila. Njihove porodice se brinu, paze se. U islamu je to dozvoljeno i onda oni praktikuju to. On tako gledaju, kako kaže, kako to da ne valja moja porodica? Da što ću se nego kaže ženiti svoje porodice? Ova žena vam, da što ću kaže nego se udati za svoga rođaka? Za koga to drugoga? Kome to drugom više da vjerujem? Oni su i u nekim situacijama i zaluđeni svojim porodicama. Kaže, pa mi smo najbolja porodica. Mi smo najbolje pleme. Mi smo najbolji narod. I zato oni nemaju problema s tim. Zato u njih jedan uspije povući za sebom 1000 drugih. Dalje. Isto da je ovaj Jahja ibn Jahja i tekst kaže njegov koji kaže da je rekao Maliku ti kazuješ od Nafije, a on od Ibn Omera, da je neki čovjek činio lijan sa svojom ženom za vrijeme Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je razvjenčao i pripisao dijete majci. Da, odgovorio je on. Normalno, to je ovaj jedan od najjačih, najpouzdanijih lanaca prenosilaca, znači Abdullah ibn Omer od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, a Nafija od Ibn Omera, a onda ima Malik. Znači ovaj Malik ima Malik, jer koji isto imao svoju hadijsku zbirku. I tako dalje. Dalje sljedeći rivajt. Od Ibn Omera da je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tražio čovjeka Ensarije i njegove žene da se međusobno zakunu i prokunu i rastavio ih. Ovdje vidimo malo prije rivajt. Doće možda neki ovi zaluđeni mezhebaši.
i reći ima više mišljenja o malikijskom mezhebu. Ne postoji uopšte mezhebi, bar to sve novotarije, nego navodno pripišu imamu Maliku neki stav. I zamisli dođu, kaže, rekao ima Malik da se ne mora razvjenčati. Kao ima mišljenje to. Kako bola mišljenje, on prenosi hadis gdje je Muhammed sa selem ih razvjenčao, kaže, i pripisao dijete majci. To odmah ako neko suprotno pripisuje imamu Maliku, vidiš da lažu na njega, bolan. Što se i očekuje od ovih mezhebaša. Oni jesu novotari i sektaši. Oni se to i očekuje. Onda isto od Ubejdullaha, isto hadisa ovim senedom, ne vodi sened, ima muslim još jedan, jel? Ima i dosta. Sljedeći onda hadis od Abdullaha da je rekao jedne noći u oči petka, bili smo u mesdžidu u oči petka, znači to je ono četvrtak na večer, što se gleda ono po kalendaru, inače po islamu znamo od Magriba do Magriba je dan sedmični, jel? 24 sata, počinje i završava, nije ono na večer 00, jel? Pa kad se kaže u oči petka, to jeste znači noć četvrtka, ono po kalendaru miladi ili gregorijanski i tako dalje. Kaže i tada dođe jedan čovjek ensarija pa reče, ako čovjek kod supruge pronađe drugoga čovjeka pa progovori, vi ćete ga bičovati. A ako ga ubije, ubit ćete i njega. A ako bude šutio, živjet će sa mržnjom. Tako mi Allah, o tome ću pitati Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači ovaj čovjek kaže, to su tri alternative. Čovjek zna za islamske propise, zna što ima u ajetima, je li već objavljeno, je li? Nađe čovjeka, kaže ko žene. Ako kaže, vi ćete ga bičovati zato što ne može dokazati, nema četiri svjedoka. Nisu oni tad imali kamere i to. Jel? Dalje kaže, ako ga ubije, vi ćete reći ubio si nevinog čovjeka, ubit ćete i njega. Šta će onda čovjek kaže? Ako bude šutio, živjet će s mržnjom. Ko može bolan to izdržati? I ako razvede ženu, eto razvede je. I ona ga pita, a što me razvediš? Ne može ni njoj onda reći. Onda će ona njega, ljudi optužuje me za nemoral. Ne smije ni njoj reći. Dođe kući. Sela mi se sa svojom djecom i kaže razvodim mater. Zašto bavo? Pita čerka, pita si, ne smije da im kaže. Dođe kući, razvodio sam se žene. Pita ga babo, što? Ne može da mu kaže. Pita ga mater, sine, što se razvede? Ne može da kaže. Ne smije ovoga da ubije. Ne smije da progovori, bit će bičovan. I onda normalno. A ne može da živi, sa mržnjom mora se razvesti, šta će? Gadi mu se bolan tamo. Spavala s drugim čovjekom, možda i zaražena nečim. Trudna još, tuđe dijete, da on zaljeva tuđe dijete, što će mu to bolo? To je zabranjeno svakako. E da ček, ne može biti, kaže ovo, mora biti neko rješenje, normalno. Ko se Allaha boji, Allah će dati rješenje i za njegov slučaj, konkretno ovi ljudi ili ovoga čovjeka, a bit će to rješenje za čitav umet do sudnjeg dana. Allahu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, reče, Allahu pruži nam rješenje, normalno. Ne može se preko toga proći. Muhammed se znači traži da Allah subhanahu wa ta'ala to znači objasni da dođu propisi za to, jel? I dođe znači ta dova, ta molitva Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, znači molitva ili molba, to se isto spominje. I Allahumma iftah, to jeste o Allahu otvori nam ili razriješi nam ili kako ovdje prevedeno, znači pruži nam rješenje i dovio je znači u ođale jedu. Znači te činio dovu, pa je objavljen ajet o ovome Elijanu, o ovoj vrsti proklinjanja. Oni koji optuže svoje supruge za nemoral, a ne budu imali drugih svjedoka, nego su sami oni svjedoci. Ovim ajetom iskušan je taj čovjek, pa je došao sa svojom suprugom kod Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, međusobno se proklinjući. Čovjek se četiri puta zakleo da govori istinu, a peti put je na sebe prizvao Allahovo prokletstvo ukoliko laže. Onda je ona otišla da bi se zakljela i na sebe prizvala prokletstva. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem joj reče stani, ali ona odbi i zakle se priznavajući prokletstvo. A kada su otišli, poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče možda rodi crno dijete ko vrđave kose, pa je ona i rodila crno dijete ko vrđave kose. Ovo znači nije da svaki put ako žena podvali dijete da će biti crno ili kovrđave kose. Ne, nego taj čovjek s kim se sumnjalo da je ona bila,
imalo je znači takve karakteristike, a muž je bio totalno dijametralno suprotan tome, tako da nisu je mogli kazniti. Tada danas bi bila kažnjena jer bi se izvršila analiza krvi, pa bi bila kažnjena, zna se sigurno da nije dijete od ovoga njenoga muža, pa dovoljno je to da ona bude kažnjena, još ako se može utvrditi čije je dijete, jer biva ona znači ubijena, pa to jeste kad odvoji dijete od dojenja, kad prestane dojenje od dojke, kad dijete znači može da jede i drugu hranu, pa ako ovaj čovjek vamo isto se dokaže i preko krvi da je u stvari njegovo to dijete, ako je on isto počinio znači pronevjeru braka, biva i on znači ubijen, kamenovan, pa onda pripada dijete nekome od njihovih najbližih, njene rodbine ili njegove. A ako ovaj čovjek nije počinio znači pronevjeru braka, nego ono bludničenje, pa onda bude kažnjen znači na stotinu udaraca bičem i da se protjera na godinu dana, i onda poslije toga se vrati i uzme to svoje dijete, i onda mora da vodi brigu o njemu. I onda kad raste dijete pita gdje mi je mama, ovako onako, šta je bilo, onda on šta će mora da kaže. Mater ti je znači ubijena, kamenovana je, navukao sam ja nju na to ili ona mene, ili smo oba dvoje jedno drugo zavodili, ja sam kažnjen, a mater ti je ubijena, nisi je ti ubio. Ali dijete može svako da doživi razne vrste problema i trauma i tako dalje. Onda, zašto se spominje ovdje 4 puta da se čovjek zaklinje i žena, pa onda da se 5. put proziva prokletstvo, znači u nadi da će neko priznati ili da će neko odustati od toga, jeli, i tako dalje. Onda kaže, svi prenijevši hadis sličnog značenja i sa ovim senedom od El Ameša. Pa kakva je razlika onda? Pa velika je razlika, jer ima i još povećana kazna. Ako čovjek ne bude kažnjen ili žena na dunjalku, pa će im biti žešća kazna na ahiretu, zbog toga ima priznanje, a onda neće se lažno zaklinjati. Pa i onda i radi toga bude manji grijeh, jel? Pa onda, i ako budu kažnjeni, kaju se, pokaju se, pa onda bude blaža kazna, jel? Ne da neće biti kažnjeni ovako kako se spominje, jel? Nego mogu lakše podnijeti i može im Allah olakšati. I onda nema ove kombinacije grijeha, pa da bude još gore, još teže, jel? Dalje. Sljedeći rivajet. Od Anesa radijallahu anhu, smatrajući da on o tome ima znanja, pa je rekao, to jeste ovaj kad ga je upitao, kaže, Hilal ibn Umej je optužio svoju suprugu da je počinila blud sa Šerik ibn Sehmaom, bio je brat po majci Elbera ibn Malika i prvi čovjek koji je u islamu prizvao na sebe prokletstvo ukoliko je lagao, pa su se supružnici međusobno prokleli. A Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, pripazite je, pa ako rodi bijelo dijete opuštene kose i oboljelih očiju, onda je ono Hilal ibn Umeja, a ukoliko rodi dijete sa surmastim očima, kovrđave kose i oblih potkoljenica, onda je dijete Šerik ibn Sehma. Pa sam obavešten da je rodila dijete surmastih očiju, kovrđave kose i oblih potkoljenica. To jeste da je rodila dijete ovoga čovjeka s kim je bila optužena, znači dokazalo se na takav način da je ona pronevjerila brak, ali rekli smo to nije dovoljno u islamu, nije dovoljno u šarijatu da se po nečijem liku sudi, nije dovoljno, jel? Nije dovoljno, ali danas ne bi se izbjeglo ovo, jel? E sad onda ovdje isto nije bilo toliko dovoljno, pošto su svi bili, vidimo, Arapi, pa se dešavalo tako, jel? Da nekad se rodi ekstra bijelo ili ekstra tamne puti dijete i tako dalje. Danas normalno, ako bi neka žena rodila ono dijete crno, jel? Crno dijete, a muž je neki totalni ono bijelac, jel? I vidi se, znači u njegovoj lozi tamo nema nikakvih crnaca stotinama godina unazad i tako dalje. I kod nje isto nema, a optužena da je bila s nekim tamo crncem, on crn kao ugalj, dijete crno. Isto
ne može biti od ovoga čovjeka. Ali danas svakako je to lakše izganjati, pošto to je minut posla, znači. Analiza krvi se izvrši, odmah se odmah vidi jel, čije je dijete i čije nije. Dokaže se, znači, to odmah. Ne treba čak ni proklinjanje odmah. Odmah vidi u porodilištu. Šta je ovo, kaže? Čije je ovo dijete, kaže? Tvoje. Če će moje polan biti dijete, još da je to dijete nekoga crnca ili nekoga tamo, žutog azijata ili nešto. Kaj, tvoje dijete, tvoja žena rodila. Da ga niste slučajno zamijenili. Zašta? Za bebu. Zašta drugo će ga zamijeniti? Bebu za bebu. Kaže, ili kažu, nismo. Pita ženu, oklebo na crno dijete. Šta će ona reći? Dedo mi je onaj polu Turčin. Jesu li Turci crnci? I tako dalje. Jel? To je minut posla. Krv se uzme, odmah se vidi ko je. Vodite tamo onda vještu na kamenovanje. Nosi je đavo tamo. Satanska rospija. Nego da požuri čovjek kad je već tu u bolnici da vidi da ga ta kurva nije nečim zarazila. Jel? Jer obično kurve to rade. Znači reći prostitutka ili rospija ili kurva nije nikakva psovka, nije nikakva ružna riječ. To da se razjasne, se objasne. Neki kažu blud i bludnik i bludnica. A ne može se ni to, nije ni to dovoljna riječ. Ima razne vrsta bluda. Ima blud pronevena braka, ima blud predbračni odnosi. Pa nije ista kazna. Jel? I to je zbunilo neke. Znači što se tiče kad čitaju Kur'an. Pa kažu, spominje se samo kameno, kamenovanja nema. Spominje se samo bičovanje. Za bludnika i bludnicu. Pa oni to prevode kao ko, ko prekrši bračni ugovor. A nije tako. To ovi znači što nikad nisu bili u braku. Za njih je takva kazna. 100 udaraca, bičan i protjerivanje godinu dana iz mjesta boravka. To je za njih. Za pronevjeru braka nije tako. To je kamenovanje. Pa je to nekad bilo i u Kur'anu, jel? Taj ajet pa je derogiran tekstom, a nije propisan. Ali ima u hadisima. Dalje, sljedeći rivajt. Od Ibn Abbas je rekao kod Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem spomenuti su oni koji se međusobno proklinju, pa je Asim ibn Adi o tome rekao, odnosno reče nešto i ode. Nakon toga došao mu je neki njegov sunarodnik i požalio se da je sa suprugom našao nekoga čovjeka. Ja sam sa ovim iskušan, pa tako ovaj rekao, već smo vidjeli ovaj rivajt sličan i vidjeli smo da ima više slučajeva. Vidimo dva slučajeva, ne, slučaja bila već najmanje. Ja sam, kaže, sa ovim iskušan zbog svojih riječi, pa uze ovoga čovjeka i odoše kod Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kazavši mu u kakvom stanju zatekao svoju ženu. Znači, ovaj čovjek kaže, ja sam iskušan zbog tih riječi. Znači, ne mora to značiti. Može se to desiti, to znamo iz Kur'ana, neki su vjernici god da hoće da se bore, da se brane, da hoće džihad, jedva čekali da bude propisana borba, pa kad bi propisana, onda što propisana, da nam je malo odgođeno i tako dalje. Govorili su jedno, a rade drugo, pa nisu munafici, nego imaju te munafičke osobine. O tome nam govori Kur'an i u suri An-Nisa, imamo i u suri Saf odmah na početku. Tako isto ljudi kad govore, jel, treba se držati Kur'ana i sunet, onda ih vidiš, počnu da rade novotarije. Ima ljudi govore, treba istinu govoriti, mi govorimo istinu. Kasnije vidiš tamo lažu, stali uz taguta, stali uz lažove i tako dalje. Govore, kamata je zabranjena, haram, a ono kasnije kupuje kuću, kupuje auto, sve kupuje na kamatu. Jel? Ima i takih, budu iskušani, znači s onim što pričaju, to isto tačno. Jel? Treba se toga pripaziti, ali ne mora svaki put znači da čovjek šta govori da će biti s tim iskušan. Jel? Ali treba biti ustran dobrim djelima. Dalje kaže, taj čovjek bio je plav, vitak i nježne kose, a ovaj koji je tvrdio da ga je našao kod svoje supruge bio je crn, krupan i veoma debeo. Nakon toga Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, o Allahu, razjasni ovo. Žena je rodila dijete slično čovjeku za kojeg je muž tvrdio da ga je zatekao kod svoje supruge, pa je Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem zatražio od njih da se međusobno prokunu. Jedan čovjek koji se nalazio među prisutnjima upitao Ibn Abasa, je li to ona žena za koju je Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da sam bilo koga kamenovao bez dokaza, kamenovao bih ovu. Ibn Abas reče ne, to je žena koja je javno činila loše iako je bila u islamu. Znači Ibn Abas kaže da je neka druga žena, a vidim imaju dva slučaja, a ovo što je neka javno, to onda ima i neki potpuno treći slučaj onda.
što navodi Ibn Abbas. Dalje ima još jedan pomoćni rivajt ovdje od Ibn Abbasa, da je rekao kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, spomenuti su supružnici koji se međusobno proklinju, kažete navodi hadis sličnog značenja kao jebu lejfem, dodavši riječi debeo i kovrđave kose, znači da je ovaj drugi čovjek bio. Dalje onda i sljedeći rivajt, da je Ibn Šedad rekao, jesu li to oni za koju ženu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada bi nekoga kamenovao bez argumenata, kamenovao bih nju. Pa Ibn Abbas reče, ne, ta žena je obznanila. Ibn Nebi Umar u svojoj verziji prenosi od El-Kasima Ibn Muhameda, koji kaže da je čuo Ibn Abbas. Znači, sličan rivajat se ovoga tiče. Dalje od Sada Ibn Ubada, da je rekao Allahov poslaniče, šta ako čovjek sa suprugom pronađe drugoga čovjeka, hoće li ga ubiti? Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, ne. Sad reče, hoće, tako mi onoga koji te počasti istinom. Na to poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, pogledajte šta kaže vaš prvak. Znači, imamo izrivajeta objašnjenje na ovo. Znači, nije mu dozvolio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, nego je ukazao kako imaju ljudi ljubomoru i imaju tu dozu, jel? Pa je onda rekao da je on još ljubomorniji od njega, Allah je najljubomorniji, jel? Znači, to su te osobine, znači, obavezne, znači, ima i gospodar, a imamo i mi, moramo i mi da imamo tu dozu ljubomore. Imaju te normalne doze, znači, ljubomore dolazi od ljubavi, jel? Ljubav i mora, pa čovjeka mori ljubav, jel? Ali ima to nivo, jel? Ne smije se pretjerati u ljubomori, jel? Bio jedan od ashaba, kako se spominje, ili od nekih kasnijih generacija, pa pita ga, brat musliman, mogu li pozajmiti tvoju devu, tu jahalicu? Kaže, možeš, on mu je da, i kad mu je vrati, on je zakolje. Sad, rijetko se kolju te dobre životinje za jahaće, jel? Pošto jedna od stotinu valja, isto ko što ne valja ni ljudi većinom, pa tako jedna od stotinu deva valja, tako isto uporedi Muhammed sa ljudima, znači to se ne da. Pa ga pitaju, što zakla? Ne radi se to, jel? Što zakla jahaću životinju, jahaći dobre životinje je malo. A stoke, ono, za meso ima dosta. Kaže on, ne volim kada da sjedi čovjek tu gdje mi je, da neko sjedi gdje mi je žena sjedala, znači. Sjeo čovjek pa da ne bi žena sjela na tom zakolje, znači to je pretjerivanje, to ne treba tako raditi, znači. Nećeš to, ti voziš sad auto i sjedi žena tu pored tebe nekad i kasnije trebaš nekog prijatelja da voziš i on sjede, znači, na mjesto gdje sjedi žena i sad ti odmah zapališ auto ili izvuče stolicu i baciš tamo. Neću ja, ili kožu onu podereš, novu kožu staviš, kada tu moja žena sjedi, to je pretjerivanje. Nema to veze, znači, s tim. Ali ovo nije znači da je Muhammed sa svema ovome dao dozvolu, jeli, Sadu. A ovaj Sad inače ovaki bio, o njemu kažu. I on kad bi se razvio od žene, bio bi ono ljubomoran, pa ne bi volio da neko iz njegovog plemena ni oženi tu njegovu raspuštenicu ženu. Pa kaže, ovi su odustali od toga. Jeli. Ali to su sve iz džahilijeta, neki propisi, nema to u islamu. Jeli. Nema to da neki čovjek ima pravo nad razvedenom svojom ženom, kao eto. Nema to, jel. Ali ova, on je bio spreman, kao ja bi to ubio, ja bi to učinio, jel? Ali to nije iskušan s tim, njemu se nije to desilo, ali iskušan je s nečim drugim. Iskušan je što je puno previše volio svoju porodicu i svoju rodbinu, mislio da on najbolji porodica sve, pa neće da da prisegu Ebu Bekru, će onda bude halifa. Iako je, znači, njemu obećan dženet, bio je u svim poznatim i bitkama i prisege davo, sve ono što je obećano kao dženet muslimanima, on je kroz to prošao, ali džaba, šeitan ga je prevario, nije htio dati prisegu Ebu Bekru. I onda nisu sigurni više i kad je umro. Ne zna se, jeli, neki govore da je umro za vrijeme hilafte Ebu Bekra, neki kažu za vrijeme hilafte Omera, pa nije umro, htio da da prisegu i tako dalje. Onda izmišljeni su neki predanja o njemu, kao da je pozelenio mu nešto tijelo kad je umro, to je sve slabo, jel? Kako kaže Aisha radijallahu anha, on njemu isto bio dobar čovjek, ali eto, vidimo, prevario ga i šejtan. Dalje, još jedan rivajt, isto od Sada, da je rekao Allahov poslanik, ako pronađem ženu sa drugim čovjekom, hoće li sačekati da dođem sa četiri svjedoka? Da, reče poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa ovaj, znači, rivajt je povezan s ovim gore, jel? Ili da sačeka čovjek ili da snimi kamerom, jel? Ali to može biti opasno. Rekao sam, ovaj konvertit, stari čovjek, zatekne ovoga čovjeka, do duše nije rekao da je zatekao u krevetu, ali sa ženom u njegovom stanu, kaže, ovo sad moja djeca, ovo sad moja žena. Ova vještica ga dovela kući, jel? Nije je prisilio, nije je silovo, nego svašta ima dala sačuva. Dalje,
Sljedeći rivajt. Od Ebu Hurera, on isto prenosi sve ovo, znači od Sada ibn Ubade, da je upitao Allaho poslaniče, ako sa svojom ženom nađem drugoga muškarca, neću ga dirati sve dok ne dovedem 4 svjedoka, znači neću li ga dirati, to je ono kao pitanje. Allaho poslanik sa osvijem rekao je da, znači tako je, ne smiješ ga znači ubiti. Sad je rekao, ne tako mi onoga koji te poslao s istinom, ja bi ga posjekao sabljom prije toga. Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, poslušajte šta kaže vaš prvak. I Muhammed sa osvijem govori istinu. Tačno je znači da je ovaj prvak njihov, da je on prvak svoga plemena. Jel? U istinu je, kaže, ljubomoran. Ja sam ljubomorniji od njega, a Allah je ljubomorniji od mene. I to je normalno ono što sam odmah rekao, znajući za ove rivajete, za ove hadise prije. Pa ovo je znači osobina i gospodara ljubomora, a i Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a i ashaba, i trebamo mi da imamo znači tu zdravu dozu znači ljubomore, da ne pretjeramo. Jer ljubav mori, ali ne smije da umori previše znači. Navodio sam neke primjere za to, jel? Dalje onda sljedeći rivajt. Od Sada također da je rekao, kada bi vidio nekoga čovjeka sa mojom ženom, ubio bi ga, ne bi mu oprostio. To je saznao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa reče, čudite li se Sada o ljubomori, tako mi Allaha, ja sam još ljubomorniji od njega. Iako to ne mijenja propis. To ne mijenja propis. Ovaj nikad nije zatekao svoju ženu s nekim, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem normalno nije mogao, pošto njegove žene su najbolje žene, njima se to nije ni moglo desiti, pošto se spominje u Koranu, jer da su to majke vjernika, samim tim i vjernica, prema tome to su najbolje žene svakako. Jeli, pa se nije to moglo desiti ni Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, a nije se desilo ni Sada. Pa kaže, tako mi Allaha, ja sam još ljubomorniji od njega, a Allah je ljubomorniji od mene. Pa je zbog te ljubomore i zabranio nemoralnost i javnu i tajnu. Pa zato što Allah subhanahu wa ta'ala ima tu osobinu i tako dalje. Kaže, nema nikoga ljubomornijega od Allaha, niti ikoga da voli pravdanje više od Allaha. Znači, Allah voli i pravdanje. Zbog toga je slao i poslanike, obveseljivače i upozorivače. Znači, Allah ne voli nemoral, ni javni, ni tajni, ne voli razvrat, zabrana toga ima, a onda to se rješava ispravnom, pravednom dozom i količinom ljubomore, a Allah isto volio da se ljudi pravdaju, ako ima ikakvo opravdanje, Allah voli da im oprašta i zato i šalje i poslanike, i obveseljivače, i upozorivače, i tako dalje. I evo, savjetnik, jel? Ne mora ti biti neki poslanik, može ti neki musliman ili muslimanka doći dati neki savjet, reći ima tako u Kur'an, ima hadis, i tako dalje. Nema nikoga da mu je draža pohvala od Allaha i zbog toga je Allah uzvišen i obećao dženet. Znači, Allah isto voli da ga njegovi robovi hvale. A evo, opet im oprašta i ostavlja i do vremena određenog, jel, ne kažnjava one što su mu nezahvalni, što ga psuju i što napadaju na njegovu i vjeru i njegovu knjigu, njegov govor, znači njegove poslanike i njegove dobre robove i psuju i meleke i svašta. Čine, pa evo vidimo, Allah im i oprašta i kaže, nema nikoga da mu je draža pohvala od Allaha i zbog toga je Allah uzvišen i obećao dženet. Znači, ko to čini, Allah je pravedan i oprostit će, znači, i ti obveseljivači, znači, donose, znači, obavijest i upozoravaju i na grijehe i obveseljavaju one koji čini dobra djela da će otići u dženet. Vječno i zauvijek, a da neće nikad ići u dženem, nikako, jel? Imamo i to, jel? Mada se može nekome desiti da ode u džehennem pa iz njega izađe. Jel? Shodno svome tevhidu s dobrim djelima. Onda od Abdul Melika ibn Umejra sa ovim karesenom navodeći sličan hadis, spominjući da je kazao, ne praštajući bez riječi anhu, odnosno njemu. Jel? Samo je to razlika. Dalje ima sljedeći rivajt. Kad ne mora biti sve što se kaže tako crno i tmurno, jel? Može biti i pozitivno. I ne mora znači biti, ko što ovaj kaže, iskušan sam radi toga. Evo, neki ljudi dođu sa istom ili sličnom pričom, pa ne budu iskušani, nego baš bude potvrđeno suprotno, jel? Baš dobiju radosnu vijest od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Direktno i indirektno. Pa evo, imamo ovdje primjer u sljedećem hadisu. Od Ebu Hurajra da je rekao, neki čovjek
iz Benu Fezara, to jeste plemena, došla je kod Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa mu on reče: Allahov poslaniče, žena mi je rodila crnoga dječaka. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu reče: imaš li ti deva? Da, reče čovjek. Kakve su boje? Upita ga Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Čovjek odgovori: crvene. Ima li među njima sivih? Da, ima sivih, reče čovjek. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu reče: pa otkuda one? Odakle sad sive deve od crvenih? Možda su neke nasljedne osobine, reče čovjek. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu reče: pa možda su i to nasljedne osobine. Znači, možda je neko kod tebe ili kod žene ti bio crnac ili imao tamniju put. Jeli, i onda nasljedne osobine, jel? Tako da je ovdje indirektno Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ovome čovjeku ovako rekao. Znači, smirio ga je i otklonio od njega sumnju. Nije rekao: zakuni se i ti onda ako hoćeš, kao što se ovaj prije tebe zakleo, i tako dalje. Tako da ovo nije direktno spomenuto. Nije rekao: tvoja žena je vjernica, ona će u dženet, ona se nije bavila tim, to su nasljedne osobine i tako dalje. Nego mi smo uopšte naučili da imaju i te nasljedne osobine, da se može tako desiti. Jeli, i dan danas vidimo isto tako par ljudi koji imaju tamnu put. Sad nisu ono, jeli, da nisu miješana neka rasa, jeli, i tako dalje. Pa rode im se kćerke, potpuno je bijelkinje, znači. Žena crnkinja, čovjek crnac i blizanci. Ja sam gledao takve slučaje. Dvoje djece, blizanci. Oba dvoje bijelo. Opet blizanci, oba dvoje bijela djece. Da ne vjeruje čovjek. Znači, toliko su bijela ta djeca u poređenju s roditeljima. Čak i da je žena varala svoga čovjeka, opet su djeca suviše bijelja i od nje. A kamoli da bude neko ne mulat, da bude nešto između, jel? Ali genetski dokazano, pokazano, nema, vidi se, taj čovjek otac nema šta, jel? Pošto svi oni nekako miješani, mada su tamnije put, imaju neke pretke koji su bili bijelci, tako da odnekle to svakako dolazi, jel? Onda svi su ljudi od jednog čovjeka, od jedne žene, jel? Onda gledao sam tako i neke slučajeve. Jedan je čovjek dobio dijete sa bijelac sa crnkinjom, jel? I sad pokazuju to dijete bijelo, znači. Mnogo bijelje od te žene, do duše nije baš potpuno ni bijelo kao što je ovaj čovjek, jel? Pa ne znam što se toliko čude. Ali što se tiče forme djeteta, znači uopšte ne liči na oca. Znači forma izgleda da je na materi, jel? Forma materina, a boja od oca, jel? I sad pokazuju tako i ovi stručnjaci govore koji to gen utiču na boju kose, na boju kože, na boju oči i tako dalje. Sad, ovdje nije predavanje iz genetike, koga ovo interesuje i tako, ali evo ja sam ubijeđen da je, znači, otklanjena smutnja i sumnja ovome čovjeku, znači sa srca mogu je smireno se vratiti, vjerovat da je to njegovo dijete, iako direktno nije ovdje Muhammed sa srem garantovao za njegovu ženu, a nego uopšteno je rekao, ali ja smatram da se odnosi konkretno i na ovaj slučaj. Jer da je ovaj rekao: ja to ne mogu podnijeti, ja to ne prihvatam, ja hoću da se proklinjem sa ženom i tako da. Tako da vidimo da čak nije ni to dovoljan dokaz bio, vidimo, bijelci, rodimo žena crno dijete. Mada ono što kažemo danas, jeli, može se uočiti ogromna razlika, jeli, ali evo vidimo da i tada ne može biti kazna, ali ima ono, ko što je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, jeli, ako bi nekoga kaznio bez dokaza, bez argumenta, kamenova bi nju. Znači, to su dovoljni dokazi tada što se vidi, jeli. Ali opet, šerijat to ne prihvata. Danas nemamo mi takvo iskušenje. Minut posla, znači, izvadi se krv, testira se, vidi se čije je dijete i gotovo. Dalje ima još jedan rivajt. Od Zuhrija, kaže, s ovim senedom, svi od njega prenose sličan hadis, kao Ibn Ujejneov, s tim da u Mamerovome hadisu stoji, pa je rekao Allahov poslaniče, žena mi je rodila crnoga dječaka, time aludirao da ga ne prizna. Na kraju hadisa navodi se još, nije mu dozvolio da ga ne prizna. Znači, ovdje, znači morao ga je priznat, znači Muhammed sa svim drugim riječima garantuje da je to stvarno njegovo dijete. Tako da je ovaj čovjek dobio, znači, dovoljan dokaz i može mu se srce smiriti, znači nije ga prevarila žena. Sa ovim djetetom ovaj put sigurno nije. Dalje kaže kako se ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem racionalnom metodom uvjerava, to jeste koristi to metodom i uvjerava ovoga ashaba i približavamo ovaj fenomen na jedan od, to jeste do kraja razumljiv način. Inače, poslanik sa svem uvijek je bio jasan, razumljiv i uvjerljiv. I to je tačno, znači ne namiguje i ne priča u kodovima da ga ne razumiju, ne shvata. Imaju tamo neki izmišljeni hadisi,
Navodno priča Mohamed sa sam sebom u Bekrom i dođe Omer i kaže ja ne razumijem nijednu riječ, to su izmišljeni hadisi, nema tako to. To uopšte nije hadis, to su izmišljene priče i tako dalje. Jer je Kur'an na čistom arapskom jeziku, znači ne može se govoriti, znači u svakom jeziku najpoznatije su riječi, znači recimo zamjenice, ove lične, jel? To i ove upitne riječi i tako dalje, to su najustaljenije riječi u svim jezicima i to ono prvo što čovjek nauči. Ja, ti, mi, vi, oni i tako dalje. Gdje može biti da se nijedna riječ ne razumije? Kakvi su to onda glagoli? Kakve su to imenice? Zamjenice, pridjevi, nema toba, ne postoji to. Tako, znači, ovdje nije mu dozvolio da ga ne prizna, mora da ga prizna, to je zaista, znači, njegovo dijete, njegov sin, jel? Dalje, ovo ne smiju koristiti neki racionalisti, da i dan danas kažu tako i tako, ili da gledaju izlaz lica i ovo ono, baš suprotno, to ne pije vode, znači, drugim riječima ne prolazi to kod nas na sudu. Ali danas, evo, nema ovoga iskušenja. Ko sumnja, je li njegovo dijete, izvrši, znači, DNK analizu krvi ili nešto slično, i onda sigurno zna da je njegovo dijete, evo, tako dalje. Imaju možda još neke komplikovanije situacije, jel? Ako bi žena možda prevarila čovjeka sa njegovim bratom blizancem, i to pogotovo ako je jednojajni blizanac, ako ono totalno isti je sad, imaju neke možda druge metode, ima nešto drugo što može se pokazati, jel, kao, ali to opet rijetkost da ima takih ljudi i takih žena, pa da se sve to poklopi, jel, eto, neke mogućnosti tu postoji, ne može se pravda potpuno izganjati, znači, na dunjaluku, jel? I nije slučajno da postoji ponovo sudnji dan. Znači, ne da postoji ponovo, kao da se već desio, nego mora se, znači, ponovo suditi. Ljudima, za sve, znači. I to sad i suđenje radi nijeta, jel? I sudi se za ono što su radili i vjerovali ljudi, iako nisu to bila pitanja islamskog fikha prava, znači šarijata na dunjaluku. Znači, to, zato su ti odgovorni na ahiretu, jel? Tako da ima nešto što nikako nije uzeto u obzir, nije se nikako sudilo za te stvari i ne treba da se sudi, jel? Ali na sudnjem danu će to biti jasno i tada ima suđenje, znači, i za srčana djela i za nijet, normalno. I za nešto što je potpuno tajno bilo, jel? Skriveno od ostali ljudi i nema uopšte procesa da se to procesuira, niti se treba. To Muhammed s.a.v. jasno kaže, znači, da doslovno, bukvalno nije poslan da nekom otvara prsa, da zaviruje, znači, a i nemamo uređaj takav. Ne može se ni vidjeti iman, ni u prsima, ni unutar tijela, ni kad bi hirurzi dođu i kad presađuju, kad otvaraju, ne vidi se taj iman, svakako. Znači, i kad bi se moglo vidjeti, nije poslan da otvara, da gleda, a pogotovo što to ne može vidjeti, svakako, znači. Pa se to odnosi da nije ni poslan da se špioniraju ljudi, jel? Osim u nekim situacijama, ali kad se pošalje izvidnik i izvidnica, znači nekad više, nekad jedan jedini čovjek u borbi, znači u bici, to je radio Muhammed s.a.v. slao je, znači izvidnicu, to znamo. I ono kad je bila opsada Medine, jednog ashaba samo šalje da se ubaci u njihove redove, ima i tako, jel? To je nešto sasvim drugo, jel? Dalje. Sljedeći onda rivajt. Od Ebu Hurajre da je neki beduin došao Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao: Allaho poslaniče, moja žena je rodila crnog dječaka, nikako ga ne mogu prihvatiti. Jer vjesni sallallahu alejhi ve sellem ga upitao: imaš li deva? Odgovorio: imam. Upitao je: koje su boje? Odgovorio: crvene. Ima li među njima sivih? Odgovorio: ima. Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je upitao: kako to? Rekao je Allaho poslaniče: možda su neke nasljedne osobine, znači genetika. Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao: i ovdje je također moguće da budu nasljedne osobine. Znači, vidimo isto odakle dođe čovjek. Ako dođe neki čovjek iz pustinje, neki beduini koji inače manje čitao i manje uče, većinom su, znači, nepismeni. Sve njihove generacije, znači, unazad kad se vratiš, ovi neki što žive u gradovima, što se bave i trgovinom i biznisom, moraju se i oblačiti i paziti kako pričaju i treba prodati robu i treba ugovoriti poslova, jeli, i tako dalje, gdje se interakcija vrši puno s ljudima.
onda s njima se drukčije razgovara, izraz lica i okrene se, a Muhammed s.a.v. prilagodi priču kad dolaze ovakvi ljudi. To isto kod nas mora da bude, jel? Kad srećeš tako neke ljude koji su visoko obrazovani, školovani, koji primjećuju te detalje neke, normalno prilagodiš priču s njima, jel? Na takav način. Ljudi su neki kapaciteti, interes je za islam, tako neki čovjek ili konvertira ili prihvati islam, već čovjek ima pozadinu učenja, čitanja, znači iz ovih porodica je školovanih, on sam završio tamo fakultet, briljira, tako je u školi, ima neke sve poslove, normalno ako on traži, ako interes je vjera, onda normalno njemu se ne priča polako, nego kaže, evo ti ovo, za dan jedan nauči sufaru, za tri dana nauči teđvid i tako dalje. To ima ljudi neki kapacitet, jel? Kaže, ja bi došao da učim, nije problem, hoćeš li onaj kurs 3 dana po 8 sati da završiš teđvid? Hoću, mogu i gotovo, jel? Ovim nekima što dolaze iz ovih nekih zabiti mjesta gdje nisu navikli na čitanje učenje, treba prilagoditi duži period, duži ciklus učenja. Mada ne mora, znaš da neko dijete, pogotovo govorimo o djeci, govorimo o odraslim ljudima, to je nešto drugo. Inače, djeca mogu jako biti bistra, jel? Nema to veze, jel? Ne nasljeđuje se glupost. Niti se pamet samo ono može mjeriti tekstom ili nekim testom. Dati neko papir, hajde, ko brže, ko bolje pročita, ako ne ide to tako, znači. I ljudi koji su enormni kapacitet što se tiče učenja i čitanja, ne čitaju recimo brzo. Imaju neki ljudi koji ne mogu brzo da čitaju, ali zato pročitaju, zapamte, fiksiraju i tako dalje. Onda ima još jedan ovdje pomoćni rivajet i posljednji iz ovoga poglavlja što se tiče proklinjanja. Od Ebu Hurajra da je kazivao od Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, te navodi hadis sličnoga značenja. Znači, maltene isto, obično kad se kaže ovo, jeli, bi nahvi hadisihim, znači identičan isti hadis, samo što je znači drugi lanac prenoslaca ili nešto slično. To bi bio, znači, ostalo još poglavlje o oslobađanju robova u ovome, znači, tomu, ne mogu ga sad završiti, odužio bi se ders suviše. Pa onda o tome sljedeći put, inša Allah. Subhanak Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.